A još jedna akcija vrijedna pažnje. Drugu godinu za redom prehrambena industrija klase DD Sarajevo u 10 bolnica širom Bosne i Hercegovine organizovala je akciju darivanja majki koje su se porodile na Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Zapravo to su pokloni za nove građane naše zemlje. U Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla za 25. novembar rođeno je 8 beba. Pogledajmo šta o svemu kaže Mirne Skoprić, rukovodilac regije Tuzla u kompaniji Klas DD Sarajevo. Podjela prigodnih paketa se održava u 10 bolnica, znači u Sarajevu, u Mostaru, u Konjicu, Goraždu, Bihaću, Zenici, Travniku, Tešnju i Tuzli. Danas se zajedno sa njihovim najmilijim dočekujemo ih na izlazu iz porodilišta i uručujem prigodne pakete. Svim majkama i njihovim porodicama želimo svu sreću u daljem životu.